Autopraonica i tepih servis Delfin iz Bihaća je ozbiljan privredni subjekat bihaćke regije koji je prisutan već skoro dvije decenije i drži lidersku poziciju u svojoj branši u ovom gradu, a bavi se dubinskim čišćenjem auta kao i poliranjem istih, a također radi i poliranje farova. A ono po čemu je nadaleko poznat i jedinstven, to je mašinsko pranje, centrifugiranje kao i sušenje tepiha i deka. Kroz godine postojanja i rada vlasnik je non stop ulagao u razvoj i vremenom je kupovao sve mašine koje su mu omogućavale kvalitetno obavljanje djelatnosti. I zbog toga je danas tepih servis Delfin dobro organizovan i sa velikim iskustvom i svim potrebnim resursima u mogućnosti je da pruži zaista visok nivo usluge. Stalna želja zaposlenih u tepih servisu Delfin je da im korisnik usluge bude zadovoljan i da im isti da dobre preporuke i time zadrže tržišnu reputaciju koju su sticali sve ove godine. Dakle, kvalitetna usluga bez velikog čekanja je poslovni moto autopraonice i tepih servisa Delfin.